Za petak, 13. april, zakazana 25. sednica opštinskog veća. Nakon obilnih padavina u prethodnom periodu, situacija na rekama trenutno stabilna. Od 1. jula bez kazni za prevremeni odlazak u penziju. Apel poljoprivrednim proizvođačima da donesu uzorke zemljišta na analizu. U četvrtak sunčano i toplo, temperatura do 27 stepeni. Poštovani gledoci, pratite informativni program Radio Televizije Trstenik. Ja sam Darko Đurđević. U petak 13. aprila sa početkom u 8 sati biće održana 25. sednica opštinskog veća opštine Trstenik. Na ovoj sednici, između ostalog, biće razmatran predlog ugovora o izvođenju radova na održavanju lokalnih nekategorisanih puteva, predlog ugovora o vršenju komunalnih usluga za 2018. godinu, razmatranje operativnog plana za odbranu od poplava za vode drugog reda na teritoriji opštine Trstenik, kao i razmatranje izveštaja o sprovođenju mera poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2017. godinu. Nakon obilnih padavina u februaru i početkom marta na čitavoj teritoriji Rasinskog upravnog okruga došlo je do aktiviranja klizišta i odrona. Također, više reka je poplavilo uglavnom nebranjeno poljoprivredno zemljište. Na teritoriji Rasinskog upravnog okruga u opštinama Ćićevac, Trstenik i u gradu Kruševcu došlo je do plavljenja nebranjenog dela zemljišta uz rečne tokove Južne i Zapadne Morave i Ribarske reke. Preduzete su odgovarajuće mere odeljenja za vanredne situacije. Sada je situacija stabilna i rade se projekti za trajno rešavanje nastalih problema. U naseljenom mestu Počekovina u Trstaničkoj opštini ugrožen je gasovod Trstenik-Kruševac. Javno preduzeće Vode Srbije pokrenulo je izgradnju utvrde obale i to je investicija vredna 120 miliona dinara, a završetak radova se očekuje do kraja godine. Srbija čvrsto podržava principe i standarde slobode medija i izražavanja, a o nacrtu strategije razvoja sistema javnog informisanja u Srbiji Beograd će se konsultovati sa OEBS-om, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u razgovoru sa predstavnikom te organizacije za slobodu medija Alenom Dezirom. Potpredsjednik vlade Nebojša Stefanović i ambasador Rusija Aleksandar Čepurin prisustvovali su danas u nastavnom centru Makiš pokaznoj vežbi pripadnika jedinice za obezbeđenje određenih ličnosti i objekata MUP-a i instruktora Federalne službe obezbeđenja Ruske federacije. Srbija treba da sačuva svoju tradicionalnu industriju, ali istovremeno da gradi nove i modernizuje postojeće industrijske kapacitete na pametnim osnovama, rekao je ministar za inovacije i tehnološki razvoj Nenad Popović, dodavši da su taj proces digitalne transformacije srpske industrije potrebni najbolji inženjeri. Novim zakonom o penzijsko-invalidskom osiguranju, koji bi trebalo da bude usvojen do jula meseca, kazne za odlazak u penziju pre 65. godine trebalo bi da prestanu da važe. Penali za odlazak u penziju pre 65. rođendana mogli bi biti ukinuti sredinom godine, kada se očekuju izmene zakona o penzijskom-invalidskom osiguranju, kaže Ljubisa Vorbović, predsjednik Saveza samostalnih sindikata Srbije. Najavljeno je da će se izmenom postojećeg zakona o PIO, na kome radna grupa radi već duže vreme, prestati sa trajnim kažnjavanjem penzionera.
Umjesto trajnog umanjenja penzije od 0,34% mesečno, predlog Saveza samostalnih sindikata Srbije je da kazne ne važe posle 65. godine i da nakon toga penzioneri nastave da primaju punu starosnu penziju. Uprkos činjenici da je Savez samostalnih sindikata Srbije još pre godinu i po dana Socijalno-ekonomskom savetu podneo inicijativu za ukidanje kaznenih poena za odlazak u penziju pre 65. godine, a tadašnji premijer i ministar rada svesrdno podržali ovaj predlog, epilog priče se tek sada nazire. Naknadno objašnjenje zašto ni do kraja 2017. godine, kada se očekivalo da će ovaj predlog zakona ugledati svetlost dana, jeste da se čekala posljednja revizija aranžmana sa MMF-om. Međutim, i to je prošlo. U Ministarstvu rada su nedavno potvrdili da su izmene zakona u toku, ali da nisu u potpunosti definisana konkretna rešenja. Kako se međutim nezvanično saznaje, iz izvora bliskih radnoj grupi koja radi na izmeni zakona, na rešenju problema se ipak ubrzano radi, kako bi se predlog zakona do kraja proleća našao pred vladom. Zbog obilnih padavina pod vodom se u martu mesecu u Rasinskom okrugu našlo nekoliko stotina hektara poljoprivrednog zemljišta. Kako bi se to negativno ne bi odrazilo na prinose iz poljoprivredne stručne savjetodavne službe, savjetuju proizvođače da uzorke zemljišta donesu na analizu. U proteklom periodu velika količina padavina je na pojedinim lokalitetima u Rasinskom okrugu ostavila velike površine pod vodom, zbog čega će doći do zabarivanja zemljišta, tačnije kvarenja strukture istog, što iziskuje preventivnu meru. Naravno, apelujemo uvek na poljoprivredne proizvođače da vode računa o svom zemljištu, da redovno održavaju kanalske mreže koje bi mogle da sprovedu taj višak vode sa parcele, kako ne bi došlo do tih problema. Naravno, posle otapanja ovih snežnih padavina, preporuka proizvođačima jeste da obiđu svoje parcele, da vide u kakvom stanju se nalazi zemljište, ukoliko su velike količine vode na površinama zemljišta, da ukoliko mogu malo prokopaju kanali da tu vodu odvedu sa svojih parcela i naravno da budemo savjesni i odgovorni prema zemljištu i prema okolišu kako bismo mogli preventivno da delujemo da ne bi dolazilo do većih poplava i do većeg zagađenja i do kvarenja strukture zemljišta. Svake godine, kako kažu stručnjaci, beleži se izlivanje kako manjih, tako i većih vodenih tokova, pa je posebno ugrožena priobalna regija. Oni naglašavaju da je potrebno da proizvođači preventivno reaguju, te da primjerke zemljišta donesu u poljoprivrednu stručnu savjetodavnu službu kako bi se odradila hemijska analiza. Lovačko udruženje Trstenik sve više radi na unapređenju lovstva u trsteničkom kraju, koji ima dugu tradiciju ovog sporta. Jedna od aktivnosti je izrada prihvatilišta za fazane, čija je gradnja započeta u Milutovcu. U godini jubileja, 120 godina organizovanog lovstva u Trsteničkom kraju, lovačko udruženje Trstenik nastavlja sa unapređenjem lovstva za skoro 1500 članova, koliko ih trenutno ima. U 10 lovačkih društava finansira izgradnju velikih kaveza, prihvatilišta za fazane ili, stručno rečeno, volijere. Posjetili smo radove lovačkog društva Milutovac. Počeli smo sa izgradnjom jednog prihvatilišta za fazana, koje je površine oko 8 ari. Tu su naši lovci koji rade, nagradit ćemo ih sa jednim komercijalnim lovom. Vi praktično želite da unapredite lovstvo na ovom našem terenu? Broj divljači se smanjuje iz godinu do godinu, mnogo ima predatora i znači taj unos fazana je dragocen. Da, dragocen i mora, ne može bez toga. Bez toga ne može da lovimo. Ko je investitor ovih radova? Investitor je lovačko udruženje Trstenik. To smo dobili svih 10 društava u okviru lovačkog udruženja Trstenik. Mi smo počeli, ja mislim, među prvima. I koji broj fazana se očekuje ovde već za koji dan? Pa oko 600 mi planiramo ove godine, da to je nekih maksimum koji može da unese. Evo, radovi su u toku, postavili ste ogradu. Šta treba dalje uraditi? Pa treba žica u krug i mreža od uzgore, kasnije, dok se malo beton sazri.
Je li ovo adekvatno mesto, je li ovo bezbedan teren ovde gde će biti prihvatljivo? Ne, to je u selu, tu smo uvek, što se kaže, na očima. Lov na fazana je osiguran za ovu godinu, a čega će i koliko biti još u lovištu Dubička reka, saznavaćemo družeći se sa lovcima u narednom periodu. Pravo prolećno iznenađenje u muzejskoj zbirci Narodnog univerziteta Trstenik. Dokumentaristička izložba posvećena stogodišnjici smrti jednog od najznačajnijih imena iz istorije umetnosti sa kraja 19. i početka 20. veka, Gustava Klimta. Gustav Klimt je rođen u Baumgartenu pored Beča u Austriji kao drugo od sedmoro dece gravera Ernesta Klimta i njegove supruge Ane 1862. godine. Njegovi radovi obuhvataju slike, murale, crteže i druge umetničke discipline, naročito primenjene umetnosti. Danas su većim delom izložene u Bečkoj secesionoj galeriji. Klimtov primarni subjekt bio je žensko telo i njegovi radovi su prožeti eroticizmom. U četvrtak 12. aprila u 19 časova u Trsteniku, u Trsteničkom muzeju, biće otvorena dokumentaristička izložba Gustav Klimt, preteča moderne. Izložba je plod saradnje sa Austrijskim kulturnim forumom i organizujemo je povodom 100 godina od smrti ovog uvaženog umetnika koji je i osnivač pravca secesija. Gustav Klimt je svakako ostavio trajan uticaj na umetnost. Kao što smo pomenuli, on je osnivač čitavog jednog pravca. Njegove slike nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Za sve ljubitelje njegove umetnosti, za sve one koji žele da se upoznaju sa njegovom umetnošću, u narednih mesec dana Trstenički muzej je prava adresa. Iako u Trsteniku možete vidjeti samo manji deo stvaralačkog opusa Gustava Klimta, od velikog je kulturološkog značaja upoznavanje sa jednim od najznačajnijih evropskih slikara 20. veka. Na Međunarodnom muzičkom festivalu za decu, održanom u Užicu, učešće su uzeli najtalentovaniji mališani iz Trstenika. Predvođeni pesnikom i kompozitorom za decu Oliverom Cvetić, vratili su se sa brojnim priznanjima i Grand Prix nagradom. Međunarodni festival muzike za decu Ljubav naša je planeta održan je 1. aprila u Užicu. Učestvovala su deca iz celog regiona. Naš grad i opštinu predstavljala je kompozitor i pesnik Olivera Cvetić sa mladim talentima i vratili se sa brojnim nagradama. Učestvuje moj dečji hor Cvetići, gradski, onda muzičko zabavište moje preškolske ustanove Biseri, gde sam također rukovodila CIA i Dragana Cerović, moja koleginica. I imali smo devojčicu solistkinju Mašu Bogićević, 5 godina. Ona je prvi put nastupila na festivalu. I drugu devojčicu Unu Mijailović i ona je nastupila sa svojom kompozicijom uz pratnju, naravno, naše dece ovde. Maša, kako je tebi bilo na ovom muzičkom festivalu? Lepo. Šta se tamo dešavalo? Tamo sam bila, nastupala i krčala sam jaja za pobedu. Jeste se lepo proveli? Da. A kaži mi koju si pesmu pevala? Sunčev rođendan. I kako je publika reagovala na tu tvoju pesmu? Lepo. Jesi dobila veliki aplauz? Da. Najduži. Najduži? A je bila i neka nagrada? Jeste. Koja nagrada? Grand Prix prvo mesto. Una, i ti si jedan od učesnika na ovom festivalu. Da. Kakvi su tvoji utisci? Super. Šta si ti pevala? Pesmu Pogledi. I jesi zadovoljna kako je to sve bilo? Da. I kakve su reakcije publike? Super. Maša Bogićević, 5 godina, dobila je nagradu za mlađi uzrast Grand Prix, znači nagradu dečijeg žirija za sveukupnu pesmu, znači za najbolju pesmu, za izvođenje pesme najbolje i za scenski nastup. A Una Mijailović dobila je 3. nagradu u mlađoj kategoriji za vokalno izvođenje u mlađoj kategoriji. Onda ću vam reći, Una je pevala pesmu sa tekstom gospođe Zorice Matitski, naše pesnikinje. Ja sam radila kompoziciju.
pesmu, zvala se pesma Pogledi, a pesmu koju je Maša pevala Sunčev rođendan, tekst je pisao naš poznati pesnik Veroljub Vukašinović, ja sam takođe radila melodiju. Tako da smo nastupili ovako u kompletnom sastavu, još bih rekla od našeg isto dečijeg poznatog pisca Miloša Miloševića Šike, nastupila je pesma koja se zove Muzički talenat, znači on je radio tekst, ja sam radila takođe kompoziciju. Želela sam da se vidi da mi ipak dajemo na kulturu puno truda i naše energije, tako da mi je drago da smo svi timski nastupili u Užicu. U starijoj kategoriji imala sam takođe pesme, Grand Prix, znači najveću nagradu starijoj uzrasnoj grupi, dobila je devojčica Daleta Velić iz Goražda, iz Bosne i Hercegovine. A Đurđevac zvoni kroz mirisni val, dođite u šumu, počeo je bal. Deca su ukras sveta, pa još kad su talentovana, onda je i sreća veća, a nagrade same stižu. Odsek za urbanizam, građevinarstvo, imovinsko-pravne i stambene poslove opštinske uprave opštine Trstenik, rešavajući po zahtevu javnog preduzeća za uređenje građevinskog zemljišta Trstenik iz Trstenika, kojim je tražena privremena izmena režima saobraćaja, donelo je rešenje kojim se odobrava privremena zabrana saobraćaja za sve vrste vozila u ulici Radomira Milunovića Mure od ulice Kosovske do ulice Mire Milošević. Zabrana će važiti do 16. aprila tekuće godine u vremenskom periodu od 18 sati do 7 sati, a nedeljom će ulica biti zatvorena ceo dan za saobraćaj. Za vreme privremene izmene režima saobraćaja, saobraćaj će se usmeravati na ostale gradske saobraćajnice prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Iz preduzeća Komstan obaveštavaju građane da će zbog priključenja korisnika na novu vodovodnu mrežu u okviru KfW programa u Obilićevoj ulici doći do isključenja vode 12. aprila u periodu od 8 do 14 časova. Mole se građani da budu strpljivi i da za svoje potrebe obezbede neophodne količine vode za pomenuti period isključenja. U organizaciji mesne zajednice Ljubostinski Pranjavor 1. maja u 10 sati biće održan 19. memorijalni turnir u malom fudbalu Ljuba i Čale. Turnir se održava u znak sećanja na tragično poginule sugrađane u ratu 1999. godine. Kotizacija po ekipi iznosi 2.500 dinara, a za najbolje ekipe obezbeđene su vredne robne i novčane nagrade. U četvrtak sunčano i veoma toplo. Krajem dana u zapadnim, u toku večeri i noći i u ostalim predelima promenljivo oblačno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. U petak pretežno sunčano i uglavnom suvo, samo na istoku i severoistoku, ponegde uz lokalne pljuskove sa grmljavinom. Poštovani gledoci, toliko u ovom informativnom izdanju. Hvala na pažnji i prijatno uz program Televizije Trstenik.